U dijaloškoj emisiji Odbrojavanje ove srijede govorimo o sastanku u Briselu BH političara i evropskih zvaničnika. Je li ovo nova šansa evropskom putu Bosne i Hercegovine i otvaranju pregovora? Mogu li domaći lideri ostaviti po strani unutrašnje tenzije i riješiti ključne prioritete ili će nastaviti da se vrte u začaranom krugu? Evropsko zeleno svjetlo je upaljeno, koliko dugo? Emisija je na programu u 20 sati.